Odbor za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji pozvao je sve osnovne i srednje škole u Republici Srpskoj da učestvuju u humanitarnoj akciji za opremanje dnevnog centra Podrži me 9. januar u Kosovskoj Mitrovici i akciji Obradujmo naše vršnjake na Kosovu i Metohiji. Među školama koje su se prvi odazvale akciji i uplatile donaciju za izgradnju lifta u ovom centru bila je osnovna škola Risto Proroković iz Nevesinja. Poslednjih godina učenici i radnici ove škole odazivali su se brojnim humanitarnim akcijama. To je tradicija, kažu, kojom ističu moralne ljudske vrijednosti kao što su humanost i dobročinstvo. Odziv je i ovoga puta bio veliki jer djeca imaju razvijenu svijest o značaju pomoći i podrške uopšte za svoje vršnjake na Kosovu i Metohiji. Pa bitnije je to što njegujemo kod djece taj osjećaj i želju da pomognu. I zaista vidimo da oni to razumiju, da razumiju da to nije reda radi, nego da je to zaista iz želje da se pomogne, da se prikupi, i ta želja pokazuje i taj iznos koji se prikupi u svakoj od akcija. Djeca su kao i svaku humanitarnu akciju do sada i ovu zadnju zaista prihvatili odlično. Bio je veliki odziv djece, prikupili smo dosta novca i djeca se zaista svaki put obraduju kada mogu da učestvuju i pomognu nekome na ovakav način što humanitarne akcije. Do sada je od polovine septembra učestvovalo 8 osnovnih i srednjih škola i vjerujem da ćemo i ove godine dostići onaj broj od 148 osnovnih i srednjih škola koje je učestvovalo 2020. i 2021. u našoj humanitarnoj akciji uz podršku Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske. I ovim putem pozivam sve da se uključe, a imam informacije iz mnogih osnovnih i srednjih škola Republike Srpske da će podržati humanitarnu akciju za svoje vršnjake, srpsku djecu na Kosovu i Metohiji. Pomoć za djecu sa Kosova, novogodišnji paketići za socijalno ugrožene porodice, humanitarna priredba za Udruženje za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju Moja Nada svrstani su u godišnji kalendar prioriteta, ali su aktivni u prikupljanju novca i pruženju podrške i za liječenje oboljelih sugrađana i pomoć ugroženim porodicama. Vođeni sloganom "Nečije malo, nekom je mnogo", ozare mnoga dječja lica i vrate im vjeru u bolje sutra. U 2020. godini smo prikupili 18.876 konvertibilnih maraka humanitarne pomoći. Od toga je nešto manje od 15.000 prikupljeno na bazaru. Taj bazar je isto bio jedna fantastična aktivnost gdje su se uključili privredna lica i javne ustanove i građani svojim rukotvorinama. Na razne načine su se ljudi uključili. Zaista smo shvatili tu svoju snagu koliko možemo mi kao ustanova uticati i uraditi. Zatim u 2021. godini prikupili smo 5.460 konvertibilnih maraka pomoći i u 2022. do sad 7.200 maraka humanitarne pomoći. Osnovci su za nekoliko dana prikupili novac i sigurni su, kažu, da odlazi u prave ruke. Naši vršnjaci na Kosovu su ugroženi zato što su postali manjina na Kosovu i žive u teškim uslovima. Osjećaj kada nekome pomogneš, naravno, divan na budući, i da na Kosovu žive također Srbi kao što smo i mi. Bilo mi je izuzetno drago da pomognemo našem narodu, budući da je Kosovo odvajka da kolijevka naše kulture. Za funkcionisanje dnevnog centra za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju u Kosovskoj Mitrovici potrebna je izgradnja lifta koji košta 23.000 evra. Planirano je da se objekat završi do kraja godine, a do kraja oktobra aktivan je i humanitarni broj za pomoć djeci sa Kosova i Metohije. Poruka za djecu i svu našu braću sa Kosova. Mi ovdje u Nevesinju, mislim, najbolje razumijemo šta se njima dešava. Nismo zaboravili ono kroz što smo mi prošli, nismo zaboravili kako su oni nama pomogli kad je nama bilo teško, i trudit ćemo se i dalje svim srcem da budemo uz njih, ne samo na ovaj način, a nadam se da uskoro njima neće biti potrebna pomoć.